Może jedna karta. Sledeće stajalište. Branka Pešića. Dobar dan. Sledeće stajalište. Prvomajska. Thank you.
Može jedna karta. Dobar dan. Dobar dan. Mogli biste da isključite grejanje? Bravo. Poštovani putnici, očitajte vašu kartu.
Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, želim. Karađorđev trg. Dobar dan. Bravo. Sledeće stajalište. Hotel Jugoslavija.
Dobar dan. Sledeće stajalište. Blok 28. Sledeće stajalište. Španskih boraca. Sledeće stajalište. Palata Srbije.
Sledeće stajalište. 6 Kaplar. Sledeće stajalište. Sledeće stajalište. Zeleni venac. Poslednje stajalište. Sledeće stajalište. Brankov most. Dobar dan. Dobar dan. Zdravo. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Thank you.
Dobar dan. Sledeće stajalište, 6 kaplara. Dobar dan. Dobar dan. Sledeće stajalište. Španskih boraca. Dobar dan. Jednu kartu, molim vas.
Dobar dan. Dobar Može dan. Jedna karta. Thank you.
Bravo. Dobar dan.